Na predavanju u regionalnoj privrednoj komori u Nišu, koje je organizovala Privredna komora Srbije i Ministarstvo poljoprivrede, svi zainteresovani su mogli da se upoznaju sa osnovnim uslovima programa, pravilima i načinima na koje se mogu koristiti predpristupna sredstva Evropske unije. Ljubiša Savić iz Biljarske zadruge Plantamel iz Svrljiga, koja se 18 godina bavi sa otkupom i izvozom lekovitog bilja, jedan je od proizvođača koji su zainteresovani za sredstva IPARD fondova. Do sada nismo koristili ni jedna sredstva od države iz nijednih fondova. Želimo ovo da podržimo, da uđemo, jer smo naše tržište je Evropska unija i trenutno otvaramo prostori za Sjedinjene Američke Države, ali bez Evrope ne možemo. Želimo da uđemo u taj sistem, bez ulaska u veliki sistem ne možemo da radimo. Naše tržište je skučeno, malo, ali uz pomoć naše države i Evropske unije želimo da proširimo proizvodnju. Imamo oko 300 berača registrovanih. Ulaganje u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, investiranje u preradu i marketing poljoprivrednih proizvoda, ulaganje u diverzifikaciju poslovnih aktivnosti na gazdinstvu, neke su od mera podrške ruralnom razvoju koje su definisane IPARD programom. Jeste da je Ministarstvo poljoprivrede već raspisalo prvi konkurs vezano za IPARD program, iako zvanično mi još nismo potpisali finansijski sporazum, sredstva još zvanično nisu na raspolaganju, ali dobar potez države da je odlučila da na vreme krene sakupljanje ponuda, odnosno zahtev zainteresovanih strana za investiranje sredstvima iz Evropske unije. Ono što je Privredna komora rešila jeste da iskoristimo ovaj trenutak da praktično krenemo jednu intenzivniju promociju samog programa. Bogunović dodaje da na konkurs za sredstva iz IPARD fondova mogu da se prijave vlasnici porodičnih gazdinstava, preduzetnici, zadruge, mala i srednja agropreduzeća, ali ne i veliki proizvođači kao ni oni koji imaju manje od 2 hektara zemlje ili nedovoljan broj grla stoke. Visina donacija je definisana za svaku meru ponaosob i prema dodatnim kriterijumima, a okvirno se kreće od 50 do 70% od vrednosti investicije.